Ja sam imao prilike, jednog komšiju u Kuvajtu kad sam živio, jednom naselju, 10 godina sam živio među Kuvajčanima, ima jedan momak ovako, vozio malo bjesnije auto, ali ga nema u džami. Ne može ga biti u džami. I poslije ti 7-8 godina tu ne dolazi u džamiju, gdje on pođe dolazi u džamiju redovo na namazima. Ja pitam ovi Kuvajčane ostale, rekao, šta je razlog, šta mu bi? Kako se probudi? Kao vjeruj ništa, sam. Kako sam? Ne može sam. Nema logike. Ja poslije razmišljao, ima logike. Njegovi roditelj kad je bio mali, dedo, nena, škola, namaz, treba klanjati obaveza, farz, Allahovo zadovoljstvo, ovako, onako, joj za lutu. A poslije grize ga savjest. Zna on kad griješi, ne klanja da nije to u redu. Njega grize. Ja podajem sam, sam sebi kaj dosta. Zašto znaš ljudi ne bude? Pa nima niko ni govorio. Ti ljudi već nemaju osjećaja, niti imaju uspomena, niti im odzvanjaju u ušima riječi roditelja, imama, efendije. Nije išao ni mekteb, nije učio. Nema šta da ga probudi. Mi ne možemo garantovati svojim odgojom uputu svoje djece. To je Allahovim rukama. Ali mi možemo raditi do nas. Nekada imate roditelja, dođe, kaže, ovako ide dijete, zalutalo mu dijete. Pa kaže, pa i Nuhov sin je zalutao. Da se, ajte iz Kur'ana da opravda sebe. Jest. Ali Nuh, alejhi selam, je svog sina do smrti pozivao. A šta smo ajte uradili? Jesmo li dali svoj maksimum? Jesmo. Onda možemo reći da je Nuh, da smo radili što radi Nuh, alejhi selam. Nuh, alejhi selam, nam Allah navodi da Nuh, alejhi selam, se ukrcao na lađu svoju. I govori svom sinu. Ja, boneje, irkeb ma'ana. Sinčiću moj, ukrcaj se sa nama. Ola tekun ma'al kafirin. Nemoj biti sa nevjernicima. Kažu mu fesiri, nije mu rekao, nemoj biti nevjerni. Nemoj biti sa nevjernicima. Nisi ti sa njima, nisi ti isti onima, nemoj biti sa njima. Ti si bolji od njih. Do tog momenta, da onaj, njegov sin kaže se awi ila džebelin jasimu nimin elma. Ja se kao popet na brdo koje će me zaštititi od vatre. Kaže Nuh alejhi selam, kale la asime el jeume min emri Allahi illa min rahim. Nema danas zaštite od Allahove odredbi, osim onog kome se on smiluje. Kaže Allah u hale bejnehum el meuđ. Pa ih razdvoji val. Fe kane min el mugraqin. I bio od onih koji su potopljeni. Pa do tog vala ga Nuh alejhi selam pozivao. Ako insan u svom životu sa svojim djetetom uradi to što je radio Nuh do tog momenta, ja sam dao svoj maksimum. Allah upućuje koga hoće. Ali jesmo li mi uradili ono što je do nas? Primjer Lukmana alejhiselam. Lukmana alejhiselam. Daje svom sinu kao što to stoji u suri Lukman u 12-13. ajetu dalje gdje onaj kaže Lukman svom sinu, kaže, ja bunejje. Uvijed kale Lukmanu libnihi, ja bunejje. Kada Lukman reče svom sinu, sinčiću moj, la tušri billah, nemoj činiti širka Allahu. Inne širke le zulmu nazim, doista je širk velika nepravda. To je prvi savjet Lukmana svom sinu. Prioriteti. Nemoj sa djecom raspravljati o nekakvim kikskim meselama, o nekakvim... Znači, ti imaš sada djevojčicu koja ne klanja. A ona je pokrivena. Ne klanja, pokrivena. I nije joj hidžab baš ono šerijetski ispravan. Nosi usku odjeću. A ne klanja, ona nama zanemarila skuza, ali to ostaje hidžab. I sad ti sa njom pričaš o hidžabu. Ne smije ta boja. Mora širi hidžab. Namaz. Namaz bez hidžaba je, ona je bolja osoba nego hidžab bez namaza. I ti tu se ubjeđuješ oko neke mesele koja je bitna, ali prioriteti tebi, kažem, određuju da ti govoriš njoj o namazu. Prvenstveno, ako ona ima kod sebe širka, ima razne ubjeđenja, ja sam jučer bio namor ovdje kod vas. Tamo ima nekakva paluba što je mala tamo, pa ima oni puno katanaca. Pa sam čitao imena na katanca. Jer od tri katanca jedan je na arapskom. Od tri katanca jedan na arapskom.
Što znači da su naši ljudi, naša djeca, otišla tamo i počinila širk. Stavljajući taj katanac da sačuvaju svoju ljubav i vjerujući da ta katanac dok tamo vjesi na toj palubi, čuva njihov ljubav. Ako imaš dijete koje činiš mali širk i ne dala veliki širk, ti ne možeš sa njim govoriti o nekakvim meselama koje su sporedno njegovom životu. Moraš podijeliti sve toj tematici vjerovanja u Allaha na način kako to naša vjera nama naređuje. Naš poslanik alejhi selam šalje Muaza ibn Džebela u Jemen i kaže mu: Muaze, doći ćeš narodu koji su sljedbenici knjige. Prvo ih pozovi u la ilaha illallah, Muhammedur Rasulullah. Ako se to odazovu, onda im reci da je Allah popisao 5 namaza. Prioriteti. Znači, kada dođeš kod njih, to nameti kao temu. O tome govori. Ne mogu ti namaz. Ni o postu, ni o zekatu, ni o hađu, ništa. Samo govori to hiđu. Jer to je ona granica koja čovjeka spasava od džehennema. Bez tevhida, bez la ilaha illallah nema spasa. Kaže Allah, kad aflaha al-mu'minun. Uspjeli su ili uspjeće vjernici. Mu'mini. Što znači da je Allah vezao uspjeh za iman. Nema imana, nema uspjeha. Zato je neminovno govoriti ljudima o načinima na kojim, pomoću kojih čovjek može da usavrši svoj ibadet Allahu subhanahu wa ta'ala kada je tevhid u pitanju. Jedne prilike smo se ovako vozili autom. Ja sam čitao jednu knjigu o Allahu imenima i Allahovim svojstvima, pa naveo sam saputnicima svojim jedno razilaženje po pitanju Allahu imena i Allahovim svojstvima. Pa kaže ovaj jedan saputnik meni, kaže: kakva je to tema i o čemu ti ljudi raspravljaju? Kaže, mi raspravljaju o najbitnijoj stvari, a to je kako veličati svog gospodara na najljepši mogući način. Šta mu pripisati od imena, šta mu pripisati od svojstava, šta je njegov hak, a šta nije. To je najveća tema. Najvažnija tema. Jer vidite u Kur'an koliko Allah govori o sebi da je on Gafurur Rahim, Alimun Hakim, Semijun Basist. Vidite to u Kur'anu. Koliko je to bitna tema. Pa čovjek je samo to izdvojio iz Kur'ana, pa ima 50 stranica. Samo da izvoji to, te krajeve ajeta, gdje Allah kaže, wa kana Allahu samian alima, aliman hakima, pa ima 50 stranica. To je, kad bi čovjek uzme 10% Kur'ana, samo to, gdje Allah govori o sebi. Gdje želi nas da upozna sa sobom, sa svojim imenima, sa svojim svojstvima, da to insan treba da tu temu istražuje i da vidi koliko je ona bitna, i da u isto vrijeme ljude poziva u tu temu.